Velika akcija crnog jaja u Zagrebu, Osijeku, Zadru i Varaždinu. Smršavite uz naše provjerene partnere i najpovoljnije ponude. Centar Tajna ljepote iz Zagreba i Slim Fit iz Osijeka. Kosmetički salon Zara u Zadru, centar Arte Vita u Varaždinu, te studio ljepote Anaturija u Splitu. Sve to uz do čak 92% popusta. Saznajte više na crnojaje.hr.